reč narodnom poslaniku Oleni Papugi. Izvolite, koleginice. Samo vas molim da se prijavite. Izvolite. Hvala, predsedavajući. Ja ću koristiti svoje pravo po zakonu o službenoj upotrebi jezika i pisma po članu 11 i govorit ću na maternjem rusinskom jeziku. Tako da, ako hoćete, možete staviti slušalice. Poštovani narodni poslanici, ministri, na samom početku želim da obratim pažnju na nekoliko stvari u vezi predloga budžeta za 2020. godinu, u kom Vojvodina, već devastirani region, po svemu tome ispada da će biti još bednija. Liga socijaldemokrata Vojvodina godinama, nažalost, kada priprema govore o budžetu, skoro ništa ne menja. Zato što se od donošenja Ustava Srbije do danas ništa nije promenilo. Ustav u članu 84.4 kaže da budžet autonomne pokrajine Vojvodine mora da bude najmanje 7% u odnosu na budžet Republike Srbije. Autonomna pokrajina Vojvodina će u 2020. godini iz republičkog budžeta dobiti 75 milijardi dinara, a od toga 47 milijardi transfernih sredstava za obrazovanje i zdravstvo i za druge potrebe, a samo 32,5 milijardi dinara za druge potrebe gde se predviđaju investicije. Malo ostaje za finansiranje kapitalnih investicija. Pošto zakon o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine do danas nije donet, po sredstvima koje se usmeravaju ka ovoj pokrajini u budžetu, može samo da se nagađa. Ministar Siniša Mali je juče izjavio da Vojvodina dobija i više nego što joj po ustavu pripada, odnosno da dobija i više od 8%. Tu su bili nabrojani nekakve carine, iako znamo da carine sa Horgoša, na primjer, ne ostaju u Vojvodini. Mada, dobro bi bilo možda. Do ovih 8%, gde su, recimo, nabrojane i carine, ubrajaju se po mom mišljenju carinska uprava, odnosno plate za radnike carine, službenike, a to su opet transferna sredstva. Što se tiče projekta o izgradnji puta prvog B reda, Novi Sad Ruma, a to je Fruškogorski koridor, predlogom budžeta je dato samo nagađanje da do većih ulaganja može da dođe u 2020. godini. To se vidi u nameri da od neimenovanih kineskih banaka će da se uzme kredit od 550 miliona evra. Međutim, o tim evrima se priča samo u delu budžeta u kom se spominju planovi za zaduživanje. U tim evrima nema konkretnih rashoda iz kojih bi se ta sredstva finansirala. Ukoliko se planira da će u 2020. godini Fruškogorski koridor početi da se gradi, onda na razdelu mora da se vidi budžetska pozicija koja odgovara rashodima koje ovi radovi predstavljaju, a toga nema u planovima rashoda za 2020. godinu. Što se tiče Fruškogorskog koridora, mislim da je on toliko realan da je njegova izgradnja u 2020. godini realna koliko i metro u Beogradu. Znači, mislim da od Fruškogorskog koridora neće biti ništa. Kažem, to je spisak želja i mogućnosti da će kredit da se uzme od Kineza i iz drugih fondova, ali ko i kada je seo sa Kinezima da razgovara o tom kreditu? Niko. Naprimjer, i mi u Skupštini nismo ratifikovali nikakav sporazum koji bi odobrio ove kredite, koji bi već trebali da budu realizovani u 2020. godini. Neprestano se priča o putu Ruma-Loznica, to je najveća investicija u Vojvodini i to je jedan put. O tome da je to zaista jedini put govori i ova mapa o kojoj je juče govorila i Nada Lazić. Goran Vesić ovih dana hvali budžet grada Beograda za 2020. godinu i kaže da će on biti najveći u istoriji grada i iznosit će 134 milijarde dinara. Pitam, da li je Beograd region kao Vojvodina i da li Beograđani čine 1/3 stanovništva Srbije kao Vojvođani? Nije tako. A budžet Beograda će biti 134 milijarde dinara, a budžet cele Vojvodine, jednog regiona, samo 76 milijarde. Pitam vladu, pitam ministra financija, da li je to razvoj Srbije koji propagira ova vlada?
Centralizacija kroz novi budžet za 2020. godinu se ne vidi samo kroz budžet Beograda, nego na primjer i kroz budžet Novog Sada, gde se centralizuje Novi Sad i ponovo najveća sredstva što se tiče ovog vojvođanskog budžeta idu u taj grad. Tako da opet pitam da li zaista svi građani Republike Srbije treba da se presele u Beograd ili u Novi Sad. Poljoprivrednici godinama zahtevaju i očekuju da će agrarni budžet iz republičke kase iznositi barem 5% od ukupnog budžeta. To je i zakonska obaveza koju država ne poštuje. U novom budžetu za 2020. godinu udeo poljoprivrede u ukupnom nacionalnom budžetu poljoprivrede će iznositi 3,54%, što poljoprivrednici nisu očekivali. Subvencije u poljoprivredi ostaju iste, 4.000 dinara po hektaru i 1200 dinara po hektaru za dizel gorivo. Daću samo neke razlike u cenama. Cene u 2011. godini. Nafta je koštala 95 dinara, kukuruz 24, pšenica 28, a subvencije po hektaru su iznosile 14.000 dinara. Cene u 2019. godini. Nafta 165 dinara, kukuruz 16 dinara, pšenica 15 dinara, a subvencije 4.000 dinara. Sredstva za nacionalne savete nacionalnih manjina ostala su ista kao i u prošloj godini, sredstva koja su namenjena od Kancelarije za ljudska i manjinska prava, a to je 264 miliona dinara. Od budžetskog fonda će biti najmanje namenjeno 40 miliona dinara. Kad se to objedini, ispostavlja se da je nacionalnim savetima namenjeno možda nešto manje sredstava nego prošle godine, zato što je u 2019. godini to bilo 271 milion, a ove godine, kako sam ja izračunala, to će biti 268 miliona dinara. Nacionalni saveti su po novom zakonu o nacionalnim savetima dobili nove obaveze koje moraju da ispoštuju i da te nove obaveze finansiraju, a sredstva su ostala ista. Tako da se pitam kako će to biti moguće da se izvede. Nabrojaću samo neke obaveze koje su dobijene i zaista ih treba iz tih sredstava isfinansirati. To je recimo plaćanje pisanja nastavnih programa, plaćanje prevođenja školskih evidencija. Zakonske obaveze i ovlašćenja nacionalnih saveta su sve veće i to zahteva ozbiljno stručno angažovanje više osoba koje bi bile zaposlene u nacionalnim savetima i brinule o svim oblastima. To su kultura, obrazovanje, informisanje i službena upotreba jezika. Zakonska ograničenja u smislu iznosa sredstava na godišnjem nivou, kao i ograničenje da samo 50% sredstava može da se potroši na plate i druge materijalne troškove, onemogućavaju adekvatno angažovanje stručnih lica, pa se time smanjuje i obim aktivnosti u nacionalnim savetima. Drugim rečima, radi se onoliko koliko sredstva dozvoljavaju. Zahvaljujem, kolega Papuga.